Pozdrav svima, tema ovog videa je linearna regresija sa osnovnim pojmovima vezanim za istraživanje podataka i mašinsko učenje. Upoznali ste se kroz predavanja. Ja ću vam kroz ovaj video pokazati primer primene linearne regresije koristeći programski jezik Python. Moram da napomenem da je učenje linearne regresije u Pythonu najbolji prvi korak prema mašinskom učenju, te savjetujem da ovo detaljno razjasnite. Pre nego pređem na primer linearne regresije, neophodno je da sa vama kratko ponovim linearne funkcije sa kojima smo se svi prvi put sreli u osnovnoj školi i nešto kasnije u srednjoj i pretpostavljam da su neki od vas tada pitali šta će nam ovo u životu. Pa evo, došlo je vreme da vidimo gde ta linearna funkcija ima primjenu. Linearna funkcija je oblika y jednako ax plus b. Prvo da vidimo šta ovi koeficijenti predstavljaju. Koeficijent a naziva se koeficijent pravca prave i ovde imate grafike nekih linearnih, odnosno primjere nekih linearnih funkcija. Dakle, ponavljam još jednom, koeficijent a je koeficijent pravca i on određuje da li će, ajde da kažemo, ova funkcija biti rastuća ili opadajuća. Ako je taj koeficijent pozitivan, vaša funkcija biće rastuća, ukoliko je koeficijent negativan, vaša funkcija biće opadajuća. O nekim još detaljima vezanim za ovaj koeficijent neću pričati, tangens ugla i slično, to je sada nebitno. Sledeća bitna stvar, koeficijent b je presek grafika sa y8, znači on određuje presek grafika sa y8, vidite u ovom mom primjeru, imam ovde u svim u stvari primjerima da je taj koeficijent jednak 1. Evo pogledajte, i ovaj je 1 i ovaj je 1, dakle sve ove prave proći će kroz istu tačku na y-osi kroz 1. Odnosno svi grafici presecaju y-osu u tački 0,1. To je ono što je bitno da znate o linearnoj funkciji. Još samo da napomenem kako ste crtali. Sećate se, crtali ste onu tablicu pa ste uzimali vrednosti za x koordinate i na osnovu njih određivali y. Dakle, za x, recimo, ako uzmete u ovoj funkciji kada je x, recimo, 1, kako određujete y? Umesto x zamenimo 1, 2 puta 1, 2, plus 1, y će biti 3. Dakle, to crtamo kao tačku u koordinatnom sistemu, x je 1, y 3, to je ova tačka ovde. Dakle, ta tačka će se nalazi na ovom grafiku funkcije. Na sličan način nacrtate još jednu tačku i povučete odgovarajući grafik. Ukoliko treba da pročitate neku tačku sa grafika, na primjer, evo, kad x minus 2, šta će biti vrednost funkcije, ove koju pokazujem. Ako x minus 2, vrednost funkcije, pogledajte, je minus 3. To je nešto osnovno o linearnim funkcijama što je potrebno da znate u nastavku, dakle određene ukoliko znate ove koeficijente a i b. Zašto sam vam sve ovo pričala? Linearna regresija nije ništa drugo, već pronalaženje jednačine linearne funkcije koja odgovara vašim podacima. Zapravo, problem linearne regresije može da se opiše na sledeći način. Imamo skup tačaka podataka i treba da otkrijemo najbolje uklopljenu pravu koja se približno poklapa sa određenim tačkama podataka. Postoji više načina implementacije linearne regresije u Pythonu, a ja ću vam kroz primjer predstaviti po meni najelegantnije rešenje. Koristit ću NumPy biblioteku i njegovu polyfit metodu.
započet ćemo prvo sa crtanjem raštrkanih tačaka u ravni koji su definisani listom x koordinata i listom y koordinata. I ovaj primjer smo već radili kada smo radili vizualizaciju podataka. Dakle, uvozimo NumPy biblioteku i Matplotlib i modul PyPlot. X definišemo kao NumPy niz, čije su vrednosti od 1 do 13, a y kao NumPy niz čije su ovde ovako zadate vrednosti. Zatim, pomoću funkcije scatter crtamo ove tačke. Koordinate redom bit će 1, 2, zatim 2, 8 i tako redom. To sam objašnjavala detaljno kada smo radili vizualizaciju podataka. Kada pokrenete ovaj kod, pokazat će se ove tačke. To su naši podaci koje imamo ovde unapred date u ovim nizovima x i y. Sada ćemo odrediti liniju linearne regresije koja je najbolje uklopljena i koja se približno poklapa sa ovim tačkama gore podataka. I sigurno ste možda već primetili gore da smo ovde sada nismo koristili liste, već smo koristili NumPy nizove, jer prosto NumPy nizovi su pogodniji, jer se mogu tretirati kao vektori nad kojima se kasnije mogu izvršavati operacije kao što su sabiranje vektora, množenje vektora, skalarom i tako dalje, te pozivati određene funkcije. I mi problem rešavamo na sledeći način. Ovaj deo ste već imali gore u kodu, samo sam ga ponovila. Ovaj deo isto za crtanje. Dve nove linije koda su ova, i to je sve što imamo od mašinskog učenja. I ova koja se koristi, vidjet ćete da prikažemo sam grafik. Da vidimo šta ova funkcija ovde radi. Pozivom ove metode, u stvari, polyfit, gde su x i y zadati nizovi, znači to su prva dva argumenta, a treći argument je stepen polinoma. Kako mi govorimo ovde o linearnoj regresiji, on je stepena 1, ovde sam navela vrednost 1. Šta ova funkcija vraća? Dakle, ovo je jedna funkcija koja vraća za nas one koeficijente a i b, pomoću kojih kasnije možemo da nacrtamo, odgovarajuću linearnu funkciju. Dakle, ova funkcija, odnosno njenim jednostavnim pozivanjem, dobit ćemo koeficijente a i b, najbolje uklopljene, linearne funkcije, linearne prave koje odgovara ovim datim podacima. Pogledajte kada pokrenemo ovaj kod šta se dešava. Dakle, ovo su oni podaci koji smo prikazali. Dakle, ovde su određeni, možete jednostavno funkcijom print a, print b, da vidite, print a i print b, možemo da vidimo šta je ova funkcija vratila za te koeficijente. Pokrenut ću ovo ponovo. Evo vidite, a je 4,85 i tako dalje, a koeficijent je minus 2,76 i tako redom. Znači, seče ova prava negde u negativnom delu y osu. Dakle, to su koeficijenti a i b i sada jednostavno ovim ovde delom koda crtamo grafik ove funkcije. Zašto ovako crtamo grafik? Pa to je ono prvo što sam vam objasnila. Znate da funkcija plot povezuje dve tačke pravom, pa ovde sam uzela prosto ove krajeve intervala kada je x 0, jel? Ako je naša funkcija y jednako ax plus b, kada x 0, y će imati vrednost b, a kada x ovde kraja ovog intervala po x osi koji nama je ovde potreban, kada x 15, y će da ima vrednost a puta 15 plus b, znači tako računamo vrednost na y osi. E sad, šta recimo su mogli da budu ovi ulazni podaci? Da navedemo neki primer iz realnog života.
Recimo, ovo x moglo da predstavlja vreme koje provede neki učenik, student dok priprema ispit, a y osvojeni bodovi na testu. Pa sad pretpostavljamo, ako je neko više učio, osvojit će više bodova na testu i na ovaj način sada možemo kasnije da predvidimo šta ako je neko recimo učio 15 sati, 20 sati, koliko će bodova da osvoji. Takođe ovim primerom, ako imamo neke tačke koje baš puno odstupaju od ovog datog modela, možemo da uočimo te, hajde kažem, anomalije i da ako je neko recimo učio, ne znam, 8 sati, osvojio 70 bodova, kad je bila neka tačka recimo ovde, mogli bi da zaključimo ili da je taj neko genijalac ili da prosto je malo varao na ispitu. Tako da i te neke stvari predviđanja su značajna, odnosno takvi zaključci mogu da se donesu primenom ovih modela. Sad ćemo da vidimo nešto o tačnosti ovih modela, odnosno bitno je da znate da postoji prvo nekoliko metoda za izračunavanje tačnosti vašeg modela, odnosno koliko pronađena, hajde kažemo, prava linearne regresije dovoljno odgovara vašim tačkama podataka. Nećemo ulaziti dublje u matematičku priču ovde. Bitno je da znate, ja ću vam pomenuti ovde sad samo jedan od ovih modela, a to je određivanje koeficijenta determinacije, odnosno r na kvadrat. Važno je da znate da r na kvadrat je vrednost u rasponu od 0 do 1 i što ste bliže 1, to je vaš model linearne regresije tačniji. I za određivanje ovog koeficijenta koristimo jednu jednostavnu funkciju, međutim, nju nažalost nemamo u NumPy biblioteci, pa ćemo prvo je pozajmiti i iz Sklearn biblioteke. Funkcija se zove R2 score. Dakle, imamo naš skup podataka x i y. S ovim ovde redom vraćamo, izračunavamo u stvari a i b koeficijente, a da bismo odredili koeficijente determinacije, pozivamo ovu funkciju čiji su parametri y, odnosno ovi stvarni podaci i vrednosti y koje dobijemo kada uvrstimo x vrednosti u onu našu dobijenu funkciju. Dakle, prosto pravi se poređenje između, recimo ovde, ako je recimo ovde x3, stvarna vrednost koordinata tački je ova, jel? A vrednost funkcije bi bila ova ovde na grafiku, vidite, nešto veća od y vrednosti ove tačke. Kada pokrenemo ovaj kod, dobit ćemo tačnost ovog modela i evo mi smo na izlazu dobili 0,9096 i tako dalje. Primetimo da je ovo blizu gornje granice, bliže 1, što znači da je naš model linearne regresije tačniji. Dakle, ovo je kao ono kad prevedete u procente 90,96%. Sad ćemo se još pozabaviti predviđanjem vrednosti pomoću linearne regresije. Naprimer, ako kažemo da je neki student recimo učio 25 sati, kakve rezultate možemo da očekujemo. Evo ja ću da pokrenemo i kod pa ćemo onda da analiziramo šta smo ovdje uradili. Dakle, evo, grafik prikazuje predviđenu vrednost upotrebu linearne regresije. Dakle, ovako, ovaj deo koda prikazali smo ove sve tačke,
a ovdje sam sada nacrtala tačku koja predviđa vrednost bodova ukoliko je broj sati učenja 20. Kako crtamo? Crtamo tačku čija je x koordinata 20, a y koordinatu računamo tako što umjesto x u funkciji y jednako ax plus b uvrstimo vrednost 20. Znači na taj način dobijamo ovu tačku, a rezultat sam ovdje štampala da prosto vidite koja je to vrednost. Znači, student koji uči 20 sati, možemo da očekujemo da će postići rezultate na testu od 94, toliko bodova. I da ne pričam sad ovdje o ovoj vizualizaciji, da vam ne objašnjavam, jel tačku smo značili crvenom bojom, ovaj deo koda nam je iscrtao grafik i ovaj deo koda prikazao gore naslov ovog grafikona. Naravno, ovdje već ranije u kodu izračunato šta su koeficijenti a i b, ovdje samo sada prikazano odgovarajuće prava linearne regresije. Dakle, šta je bitno da zapamtite? Prosto ove korake, kako doći do linearne regresije, ali tako, do ove prave linearne regresije i šta možete da očekujete, odnosno kakve vrijednosti možete pomoću nje da predvidite, te kako da proverite da li uopšte ovaj model odgovara vašem tipu podataka. Toliko u ovom videu, pozdrav!